večeras. U vijestima u 7 večeras gledajte. SIPA vrši pretresanje servera CMS-a Suda Bosne i Hercegovine u okviru istrage protiv bivšeg predsjednika Državnog suda Ranka Debevca. Kako je bijeg Zorana Galića pokazao sve manjkavosti BH sistema, ali i vlasti, ni mjesec dana nakon bijega nije smijenjen. Govorimo i o nedostatku radne snage, dok je na birojima stotine hiljada nezaposlenih Bosna i Hercegovine traži strane radnike. Vraća li se himna Bože pravde i grb Nemanjića u RS? U emisiji 7+, o tome govori zastupnik u Narodnoj skupštini RS-a Rami Salkić. Rusija kao znak odmazde granatirala supermarket prepun ljudi u Ukrajini. Poginulo najmanje 11 osoba, ali broj nije konačan. Naš izbor je istina, neka vaš budu vijesti u 7.